NATO saveznici postigli su dogovor o regionalnim planovima u slučaju ruskog napada. Zapadna vojna alijansa decenijama nije vidjela potrebu da se dogovori o velikim odbrambenim planovima i dugo je smatrala da postsovjetska Rusija više ne predstavlja pretnju. Ali sada su zemlje članice odlučile da moraju imati razrađen plan u slučaju sukoba sa Moskvom. Turska je blokirala odobravanje planova zbog pitanja geografskih lokacija kao što je Kipar, ali su članice NATO-a na kraju postigle dogovor, piše Sky News. Zbog finansiranja ovih planova, lideri su spremni da povećavaju ciljnu vojnu potrošnju, čineći sadašnjih 2% nacionalnog BDP-a minimalnim uslovom. Zvaničnici NATO-a procjenjuju da će za sprovođenje planova biti potrebno nekoliko godina, iako ističu da, ako bude potrebno, alijansa može odmah da krene u rat.